Akcija dobrovoljnog davanja krvi koju već tradicionalno organizuje kompanija Mega Promet i Društvo dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima održana je protekle subote u amfiteatru Srednje mešovite škole Danilo Kiš. Tom prilikom prikupljene su 82 jedinice krvi od velikog broja građana koji su se odazvali i donirali krv. Za nama je još jedna uspješna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Iako je akcija bazirana na tome da mahom zaposleni u kompaniji daju krv, predsjednik Društva dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima, Rajko Kuzman, naglašava da se i veliki broj drugih zainteresovanih sugrađana odazvalo i dalo doprinos u spašavanju ljudskih života. Ovo je jedna uspješna akcija, akcija naša druga u ovoj godini. Još ćemo ih imati 5 ove godine, tako da zaista nadam se tamo sa nova akcija je krajem decembra, 26. decembra sa sportistima u Budve, tačnije triatlon klub, to smo već napravili saradnju i vjerujem da će to biti jedna od naših najuspješnijih akcija i godina kad je dobro da došlo krvi u pitanju. Mi zaista sa kompanijom Mega Promet sarađujemo, odnosno oni su i donatori veliki i veliki sponzori našeg društva i koji učestvuju i u pomoći kad su druge akcije u pitanju, ne samo ove koje upravimo zajedno sa njihovim zaposlenim, tako da je zaista ovo poruka i za druge kompanije, imamo i ovdje druge lance koji se bave tim poslom, tako da pozivamo i njih, naravno. Tradicionalno kolektiv kompanije Mega Promet već 6 godina u saradnji sa Društvom dobrovoljnih davalaca krvi Budva Radivoje Pima organizujemo akciju dobrovoljnog davanja krvi. Naši zaposleni se svake godine odazivaju sve većem broju i neku poruku poslao bih odavde da se i ostali kolektivi ovako odazovu i da onako masovimo ovakvu akciju koja je siguran sam vrhunac humanog rada svakog čovjeka. Akciji se odazvalo 13 davaoca koji su po prvi put donirali svoju dragocjenu tečnost, a prema riječima Kuzmana prikupljene su 82 jedinice krvi. Poruka je da krv treba dati jer ne zna se nikad kome može zatrebati. Ja sam neko ko je primao krv prije 25 godina, tako da sam nakon toga donio odluku da dajem krv, već sam dao krv jedno oko 40 možda i više puta, tako da je moja poruka da treba krv dati jer svi smo mi nekad manje više ili naši roditelji ili prijatelji ili drugovi zavisni od te krvi, tako da uvijek treba izaći u susret i dati dobrovoljno krv. Ovaj čin je veoma human. U ime kompanije Mega Promet uvijek se odazovem, mada i ovako dam krv kad treba. Zbog humanosti uvijek treba imati na umu da spašavamo jedan život. Ja bih poručio da se prijave što više, da daju krv, jer to ne samo da je humano, nego čak i zdravo za čovjeka, tako da se pridruži što više ljudi. Znači sam dugogodišnji davalac krvi i mislim da pored toga što možemo ovim činom spasiti nečiji život, da i zbog zdravlja nas samih činimo jednu dobru stvar. Na akciji je bila postavljena i kutija za prilog javnoj ustanovi Dnevni centar za djecu i omladinu sa smetnjama i teškoćama u razvoju Biseri, jer i najmanja donacija njima puno znači, zaključuje Kuzman.